Dobro večer, poštovani gledalci. Dobrodošli u novo izdanje emisije Bel Gost, Bel Televizije i Prima Mreže. Večeras, kao što ste i vidjeli kroz najave programa, razgovaramo sa ministrom saobraćaja i veza u vladi Republike Srpske, Neđom Trnićem. Dobro večer, gospodin Trnić. Dobrodošli u naš studio. Bolje vas našao i dobro večer i vama i vašim gledalcima. Evo, mi ćemo, poštovani gledalci, prvo pogledati reklame na početku ovog izdanja emisije Bel Gost, a nakon toga počinjemo sa razgovorom, s tim što, evo, reći ću vam odmah na početku, dakle, večeras smo otvorili naše telefone i za vaše pozive, kao što ste naravno i čuli u najavama programa, 051-232-805 bit će otvoren za sva vaša pitanja. U 30 kancelarija i poslovnih objekata širom Republike Srpske, sa 20-godišnjim iskustvom i više nego uspješnim poslovanjem, Krajna osiguranje obavlja putničko zdravstveno osiguranje, zatim osiguranje od posljedica nesrećnog slučaja, te osiguranje imovine motornih vozila i poljoprivrede. Srećno i bezbrižno, Krajna osiguranje Banja Luka. Uz novu banku ne morate više da sanjate o novim uređajima. Dostupni su vam po povoljnim kamatnim stopama već od 4,39%. Kamatne stope su fiksne, a rokovi otplate su do 15 godina. Bez zajmaca i hipoteke odobravamo kredite do 50.000 KM. Probudite snove. Obezbijedili smo kreditni fond od 200 miliona KM. Nova banka za dobra, nova vremena. Kontrolišite troškove uz najniže cijene razgovora ka svim fiksnim i mobilnim mrežama u BiH, a iz bogate ponude izaberite jedan od atraktivnih uređaja za 1 KM. Mtel, imate prijatelje. Šta kaže, šta kaže? Ništa, šta kaže, šta kaže, nešto u vezi telefona. Dakle, ukoliko ste se nešto kasnije uključili, još ću jednom ponoviti. Večeras iz studija u Banja Luci razgovaramo sa ministrom saobraćaja i veza u vladi Republike Srpske, gospodinom Neđom Trnićem, a otvoreni smo, poštovani gledalci, za sva vaša pitanja. 051-232-805 je broj telefona na koji ih, naravno, možete postavljati. Evo, ministre, možda da krenemo od jedne teme koja je aktuelna upravo danas, jer najsvježija je, vi ste sa još dvoje vaših kolega, ministricom Lejlom Rešić i ministrom prosvete Maleševićem, posjetili Prijedor i Oštru Luku, razgovarali ste, jel, imali ste nekoliko sastanaka, pa evo, možda da počnemo naš razgovor, dakle, o čemu je bilo riječ na tim sastancima i, ako se ne varam, jedna tema razgovora je bila i sanacija šteta poslije poplava. Da, sa pomenutim ministrima mi smo danas otišli, učinili posjetu Oštroj Luci u smislu podrške tim našim izrazito nerazvijenim opštinama, malim opštinama koje inače vrlo teško funkcionišu, pogotovo u današnje vrijeme ove sveopšte ekonomske krize, da na taj način pokušamo im dati podršku i da vidimo njihove probleme s kojima se susreću i da vidimo mogućnosti gdje im se i šta može pomoći. Oni su, kao i gotovo čitav prostor Republike Srpske, podobro stradali u poplavama, imali su štete. Do sada nisu koristili sredstva iz Fonda solidarnosti i mislim da ćemo tu sigurno nešto probati da poduzmemo, da im pomognemo da dio sredstava iz Fonda solidarnosti iskoriste za sanaciju tih šteta na toj svojoj infrastrukturi. To je opština koja je mala, ali vrlo razuđena, vrlo dugačka, imaju velikih tu problema. Također tu je razgovarao i ministar prosvete o školama koje su područne, koje imaju mali broj đaka i dao je podršku tim školama da se ne zatvaraju, da iako imaju mali broj đaka, da se ne ugase, kako bi se to stanovništvo zadržalo tamo na tim prostorima i normalno živjelo, koliko se to i može.
Ministre, evo, sigurno je aktuelna tema uvijek, jel, kad razgovaramo sa i vašim prethodnikom, naravno i sa vama, pitanje autoputeva. Pred nama je još jedna građevinska sezona. Vi ste u relativno kratko na mjestu ministra saobraćaja i veza. Kako se stanje zatekli, jel, kada je riječ o autoputevima? I evo možda, kakve su te informacije, dakle, sa terena? Šta će biti od ovih autoputeva, je li realizovano? Kakva će biti dinamika izvođenja radova? Da, autoputevi, javno preduzeće autoputevi su nosioci niza značajnih projekata iz oblasti autoputeva. Najdalje se otišlo i sa izgradnjom autoputa Banja Luka-Doboj. Vi znate da je taj autoput podijeljen u dvije faze. Prva faza je Doboj-Prnjavor i druga faza Prnjavor-Banja Luka. I po mojim saznanjima, radovi teku predviđenom dinamikom. Na prvoj fazi je već urađeno sigurno preko 50% poslova. Ovih dana je čak su asfaltirani prvi kilometri tog dijela, dok drugi dio Banja Luka je počeli su radovi negdje u septembru, prošle godine, i tu su tek urađeni ovi pripremni radovi. Pominjalo se, je li, neposjedovanje studije o utjecaju na životnu sredinu kod autoputeva Republike Srpske. Bilo je tu nekih spekulacija, šta je na kraju u toj četvoj priči istina? Imaju li oni ili nemaju taj dokument? Dobro ste rekli, to su spekulacije. Imaju svu potrebnu dokumentaciju. Imaju i to su javna dokumenta koja možete sasvim bez problema ući na internet stranicu javnog preduzeća autoputevi i uvjeriti se da li imaju ili nemaju. Imaju svu potrebnu dokumentaciju. Ako govorimo o rješavanju imovinsko-pravnih odnosa, je li to rješeno? Uglavnom jeste, imaju dva slučaja gdje je Ustavni sud usvojio apelaciju i riješit će se i ta dva slučaja. Ako govorimo, ministre, o kreditnom zaduženju, čini mi se da je odobreno još jedno 35 miliona evra. Za koje namjene će taj novac biti utrošen? 70 miliona maraka? Nisu to nikakva dodatna sredstva. Projekat prve faze autoputa je i bio predviđen da je neophodno 185 miliona evra. U prvoj fazi su odobrena kreditna sredstva od 150 miliona evra i Evropska banka za obnovu i razvoj je naknadno obećala, i to je sada i ispunilo obećanje, ako radovi na autoputu budu tekli predviđenom dinamikom i određenim kvalitetom, što to jeste, da će odobriti i tih dodatnih 35 miliona. Vlada je na Skupštini tražila i Skupština je na zadnjem zasjedanju donijela odluku o davanju garancije kako bi autoputevi mogli da se zaduže za taj iznos. To je bilo već i predviđeno i ranije. Konzorci od dva preduzeća, jedno je ovdje naše domaće, drugo je iz Makedonije, su prošli na ponudi sa 180 miliona evra i to su zapravo ta sredstva koja su i predviđena za izgradnju te dionice autopute. Vlada je dala i saglasnost putevima Republike Srpske za novo kreditno zaduženje kod investiciono-razvojne banke, ali u pitanju je, čini mi se, nekoliko projekata, je li tako? Da. Pa vidite, putevi Republike Srpske su započeli niz projekata. Sa ovim sredstvima zapravo će biti korištena, i vlada je dala saglasnost, bit će korištena za završetak tih projekata. Vi znate da su putevi osnovna i praktična djelatnost, razvoj i održavanje mreže regionalnih i magistralnih puteva i dijela lokalnih puteva od opšteg interesa, opšteg značaja. Ta sredstva će biti zapravo upotrebljena uglavnom za već započete radove, za završetak tih radova i tako dalje. Koliko je otprilike ukupna vrijednost, odnosno koliko je ukupna šteta na putevima? Oko 100, koliko milijuna? Tačno, otprilike procjena je da je šteta od poplava na putevima 148 miliona maraka. Tako da je ogromna šteta. Vlada je tada intervencijala, čini mi se, sa nekih 16 miliona. 16 miliona, da. 16 miliona maraka. Znači, interventno tamo gdje je bilo najkritičnije, najugroženije, to je sanirano. Normalno na tome se neće stati, obaveza je i puteva da se to sanira.
i ove godine i normalno iz tih razloga bit će potrebna i nova sredstva koja malo u današnje... Koja će se naknaditi obezbediti, jel? Jeste, da, naknaditi se morate obezbediti koja u današnje vrijeme teško se dolazi do sredstava, ali iće to. Ministre, evo vi ste sa vašim saradnicima, kako ste preuzeli funkciju, odmah, jeli, krenuli na teren i već ste razgovarali, čini mi se, sa nekoliko direktora javnih preduzeća. Ja sam sad stavio, jeli, dao sam primat Željeznicama Republike Srpske, otišli ste do Doboja vozom i čini mi se da ste rekli kad ste stigli na željezničku stanicu Doboju, evo vidite da se i vozom vrijedi putovati, da se ne kasni, da su pruge kakve takve, jeli, ali vozovi ne kasne. Nakon toga ste otišli na sastanak. O čemu je bilo riječ na tom sastanku i šta ste, evo, kad je riječ o željeznicama, to je neiscrpna tema, šta ste zaključili? Pa vidite, jesam, otputovao sam željeznicom upravo iz razloga da se i lično uvjerim u stanje na željeznicama, kako to funkcioniše, da se uvjerim u kvalitet usluga, način funkcionisanja i samog osoblja. Željeznica su ljudi širokog srca koji mene prijatno iznenadilo, iako nisu znali, ja sam nisam najavljivao da ću putovati vozom, tako da sam prijatno iznenađen kvalitetom ponašanjem samog osoblja. Ta fama kako željeznice kasne, vi to znate u narodu, da to postoji, znači ne kasne, znači na vrijeme smo i krenuli, na vrijeme smo i stigli, ali stanje same pruge, stanje lokomotiva, stanje vagona je prilično loše. Starost vagona i lokomotiva je preko 40 godina i tu sigurno mora kroz vrijeme nešto učiniti. I same željeznice su pretrpile jako velike štete, one su otprilike procjenjuju na nekih 100 miliona maraka od poplava i nisu koristili sredstva iz Fonda solidarnosti. Neke interventne sanaciju da bi mogla željeznica da funkcioniše uradili su i svojih sredstava, iako su u vrlo teškoj situaciji, tako da su ovih dana čak sanirali i pravac prema Šamcu sa svojim sredstvima, tako da to funkcioniše doista ne onim dinamikom i tempom koji bi mi želili, ali to je to. U željeznicama je vrlo kompleksna i složena situacija. Vlada pomaže svojim grantom da željeznice koliko može što bolje funkcionišu. Željeznice imaju dva dijela, imaju putnički saobraćaj, imaju teretni saobraćaj i pored ovih teškoća i gubitka dijela transporta u teretnom saobraćaju zbog nemogućnosti transporta šteta zbog poplava, ipak su uspjeli prošle godine prevesti preko 5 miliona tona i to dobro funkcioniše. Putnički saobraćaj je malo problematičan i to vlada sanira svojim sredstvima da bi se održao i takav putnički saobraćaj kakav jeste. Akumulirani gubitak im je 200 miliona maraka, a vrijednost kapitala je prema ovim 240 miliona. Naprosto je u 40 miliona maraka otprilike, jeli, još imaju, jeli, prostora, ako se može tako reći, da odu u minus, da bude taj iznos ekvivalentan. Pa nisam ja baš za tu varijantu da ode i ti 40 miliona da bi mogli to porediti. Željeznice jesu u gubicima i otprilike vjerovatno će i prethodnu godinu završiti, iako uspijevaju. Znači, popravili su nova uprava, zapravo više nije nova, koja je provela protekli period na čelu željeznice, napravila dobrih pomaka naprijed. Smanjili su godišnji nivo gubitaka, sigurno uspijevaju servisirati svoje obaveze i prema državi i prema radnicima. Redovno se isplaćuju plate i doprinosi, dio je normalno reprogramiran. Njih najviše sada opterećuju, to je, servisiraju i domaće kredite.
najviše i opterećuju zatezne kamate, tako da je na tome se nešto mora poraditi sigurno i ja se nadam da to je jedan od razloga zašto i obilazim javna preduzeća, što ste vi rekli na početku, da će aktivnost vlade koja je vezana za ekonomsku politiku, a koja podrazumijeva i reformu, pa i između ostalog i javnih preduzeća, omogućiti neke izmjene zakonske koja će omogućiti efikasnije poslovanje javnih preduzeća, pa prema tome i željeznica koja će sigurno onda i dovesti do situacije da se ova situacija popravi, da ne idemo na ovih 40 miliona, nego da smanjimo akumulirani gubitak od 200 miliona. Vi ste rekli da se smanjuju ti gubici, ali šta su vam rekli, evo bliži se revizorski izvještaj, znam da kojim god ministru da vam postavite pitanje, dakle za revizorski izvještaj, da je to neka tema u kojoj se ne mogu reći nerado govori, ali svi bi voljeli da ti revizorski izvještaji budu, jeli, baš onako kako se očekuje to, da budu pozitivni. Prema nekim, jeli, informacijama i za prethodnu godinu bi mogao da bude isto sa debelim minusom. Je li bilo riječ uopšte na sastanku o tom pitanju? Da. To ćemo sačekati da se završi račun, pa ćemo vidjeti koliko je taj gubitak. Ali revizorski izvještaj jeste negativan bio, međutim, željeznice i uprava su već napravile akcijni plan i dosta toga poduzeli su određenu aktivnost da se dosta toga popravi. Ide to u dobrom pravcu, ne mogu sve jer postoje objektivne teškoće. Meni je drago da po revizorskom izvještaju nema elemenata neke krivične odgovornosti ili tako dalje. Uglavnom je u pitanju neke neusklađenosti ili neki drugi problemi knjiženja imovine, zemljišta i tako dalje, koje je dugoročan problem koji ne mogu željeznice same rješavati i koji će biti problem i u narednom periodu. Oni su krenuli u to rješavanje i tu će im trebati pomoć i vlade sigurno, ali mislim da uprava je na dobrom putu da mnoge stvari popravi. Je li vam rekao direktor gospodine Trninić, mi imamo ili nemamo viška zaposlenih u ovom preduzeću? Jer ako su ti po nekim informacijama iz prethodnog perioda i vi sami se toga svjesni, dio, da kažemo, jeli, političkih stranaka, pogotovo u opoziciji, tvrdi da željeznice imaju viška zaposlenih. Prema nekim procjenama opet se ugrađuje 30% viška. Opet s druge strane imamo neke stavove koji zagovaraju tezu da apsolutno nemaju viškova, međutim da ti ljudi nisu raspoređeni na adekvatno, odnosno na adekvatnim radnim mjestima. Šta je po nekom vašem razmišljanju tu istina? Pa željeznice trenutno imaju oko 3370 zaposlenih. Vi to znate, jesmo razgovarali na tu temu, ali ne bi ja konkretno sada vam odgovorio na to pitanje. Željeznice su u fazi izrade nove sistematizacije radnih mjesta, pa će se na osnovu toga onda konačno i vidjeti ima li ili nema viška radnika, kojih radnika viška, koji nema i kako rješavati. Sigurno da ima prostora, ja sam uvjeren, za smanjenje broja zaposlenih, ali nikako nekim nepopularnim mjerama otpuštanja i tako dalje, to će se rješavati prirodnim odlivom, penzionisanjem, eventualno i neko ko želi sa otpremninama ili na neke druge načine, ali pretpostavljam da sigurno će izrada nove sistematizacije radnih mjesta pokazati da postoji višak. Još jednu stvar želim da se zadržim, upravo kad govorimo o položaju samih zaposlenih na željeznicama Republike Srpske, kakve su obaveze prema njima, da li se redovno uplaćuju, jel mogu da se liječe, da li im se uplaćuju sredstva za penziono osiguranje? Da, željeznice su za prošlu godinu, znači, pratile dinamiku i izvršile sve obaveze i prema radnicima, redovno se isplaćuju plate i prema fondovima. Imaju dio reprogramiranih dugova, postoji tu nekih problema u tom funkcionisanju, tako da imaju i problem sa penzionisanjem, otprilike možda jedno, da sada ne licitiramo, ali 150 do 200 radnika ispunjavaju otprilike možda uslove za odlazak u penziju, ali iz nekog prethodnog perioda postoji problem sa tim doprinosom i mi smo razgovarali na tu temu i imamo neke prijedloge prema koji ćemo nastupiti i prema vlade kako bi se donijelo rješenje da se riješi taj problem. Još jednu stvar, zadržavam se na tom sastanku, dakle, željeznice kao takve moraju da funkcionišu, sistem ne može da stane. Šta su oni planirali za ovu godinu? Željeznice jesu sistem koji je vrlo bitan za svaku državu, prema tome i za
Republiku Srpsku. Sigurno se neće dozvoliti da one uđu u problem koji bi doveo u pitanje njihovo funkcionisanje. U smislu tome jesu predviđene niz aktivnosti, donešen je i plan aktivnosti na željeznicama i za 2015. kao i srednjoročni plan za od 15. do 17. a i strategija razvoja samih željeznica. Predviđena su ulaganja u rekonstrukciju i održavanje putnih pravaca. Željeznice imaju nekih 420 km ovog kolovoza, pogotovo pruga, da. Pogotovo su bitni pravci i prioritet. Zapravo to je sve prioritet. Teško izdvojiti nešto da je prioritet u odnosu na drugo, ali ovi pravci koji omogućavaju transport roba i koji donose prihod, kao što je to prema rudniku Ljubovija, kao što je to prema Alumini Zvornik, tu je problem tunela koji se mora renovirati. Glavnom, izuzetno veliki obim poslova, kao i modernizaciju i lokomotiva, vagona i svega ostalo. Što to podrazumije? Pričat ćemo o tome u nastavku, evo da čujemo i pitanje naših gledalaca. Dobro vam veče. Niste bili strpljivi. 0512328105, ponovo nam se javite. Ministre, evo kad ste upravo to pomenuli, ulaganja u sektor željeznica, čini mi se da je među planovima za ovu godinu bilo najavljeno, je li nabavka ili remont još 250 vagona, čini mi se. Da li je sad to, ako posmatramo sveukupnu situaciju u tom preduzeću, uopšte izvodljivo realno zaočekivati? Znamo da je bilo nekih dobrih pokušaja, odnosno nekih stvari koje su realizovane u prethodnom periodu, dio je te opreme rekonstruisan. Odgovorit ćete mi na ovo pitanje, ali imamo izgleda ponovo gledalca. Dobro vam večer. Alo! Dobro večer u programu. Evo, dobar večer. Ja vas pozdravljam, vašeg ministra. Slušamo vaše pitanje. Pitao bi ministra, je li on ikad vidio Olimpik voz kad je nekad dolazio u Banja Luku na željezničku stancu, kad su svi šef stance i svi stajali mirno kad voz prolazi? Samo ako vas mogu zamoliti konkretno pitanje. Alo! Čujemo vas, imate li konkretno pitanje? Druga stvar, je li on ikad trčao vozom i skakao sam iz vagona u vagon kad je voz u pokreću? Dobro. A vi, on sad priča nešto o željeznici i putem, a druga stvar. Ja sam išao preksinuć iz Gradiške, autoput iz Gradiške nije prošlo 5 vozila. Dobro, pričat ćemo i autoputu. I sad kako to ima osnova da je to nešto uredno i tako? Pričat ćemo o tome u nastavku. Zdravo, hvala, živli. Ministre, evo, želite li možda prokomentarisati ovaj poziv našeg gledalca? Nisam iskako iz vagona. Zapravo ja sam sa željeznicom vozio, to sam rekao i neki dan kad sam bio dječak. Poslije nisam nikako, a nije mi padalo da iskačem iz vagona, ako je to pitanje. Dobro, pitanje tako kako je, teško mogu šta prokomentarisati. Dobro. Mi ćemo nastaviti dalje i vi, poštovani gledalci, dakle, možete nam se slobodno javljati i u nastavku emisije. Možda je da se ja nadovežem na prethodnog ovoga gledalca, dakle, autoput Banja Luka-Gradiška, bilo je riječ da će ove kućice već odavno zaživjeti, odnosno naplatne kućice na autoputu da će zaživjeti, da će se početi sa naplatom putarine i mali naznaka da taj posao bude okončan. Da. Ja sam prije par dana učinio i posjetu javnom preduzeću Autopute, gdje smo razgovarali na tu temu i dobio sam uvjeravanje, znači kućice su već napravljene i danas mislim da bi je trebalo danas da počne i montiranje opreme u tim kućicama. Poslije toga, to je konzorcij dvije firme, jedne domaće i jedne iz Beograda, koji će završiti isporuku i montažu te opreme. Poslije toga završen je, vi znate, konkurs za prijem radnika na tim radnim mjestima. Obaveza je ovoga isporučioca opreme da obuči te radnike i po uvjeravanjima u autoputevima trebala bi naplata početi već krajem marta. Hoće li, evo, možda da se rade neke projekcije, ne bih da vas dovodim u neku neprijatnu situaciju, opet kažem, tek ste skoro 2 mjeseca na funkciji, hoće li ovaj autoput, odnosno naplata, je li putarine, opravdati očekivanja? Pa možda za početak i neće. Znate, jer ipak ovaj autoput je dio neke šireg projekta i dok taj projekat ne zaživi u onom smislu, počeo od mosta na Savi, vi to dobro znate,
Pa dalje, bit će tu malo sigurno, malo uslovno da kažem, manje naplate, ali kroz vrijeme i iz kojih razloga se gledalo malo dalje, sigurno će doći i to vrijeme kada će to biti sigurno isplatno i početi se vraćati ova sredstva koja su uložena. Ima li informacija koliko će biti putarina? Pa, vlada je prošle godine donijela odluku za putničke automobile da će to biti 2 marke. A za teretne još, konačno, mislim tu da će biti zavisno, ali između 2 i 10 maraka nema još konačno. Evo, možda sam trebao to da vas pitam kad smo razgovarali o željeznicama, ali evo nije ni zgodeg ni sada. Kad govorimo o posjetama javnim preduzećima iz resora kojim vi rukovodite, bili ste i u poštama. Da. Vrlo kratko i jasno, dakle, šta ste zatekli? Pa, otišao sam tamo iz potpuno istih motiva kao sve jednom ovom javnom preduzeću što sam učinio posao, da se upoznam sa problematikom, njihovom funkcionisanjem, problemima s kojima se sreću i načinu i viđenju kako oni misle da izađe iz tih problema. Pošte su, kao i sva javna preduzeća, od izuzetnog značaja za Republiku Srpsku i sa rukovodstvom sam razgovarao o tim problemima. Da. Hoće li direktorica Jasminka Krivokuća, dakle aktualni direktor, ostati na toj funkciji? Pa gospođi Krivokući zapravo ističe mandat sada za mjesec, dva. Kao i nadzornom odboru. Nadzorni odbor će prvo da završi svoju, zapravo skupština bit će izvorano novo. Novi nadzorni odbor, on će provesti aktivnosti oko raspisivanja konkursa. Gospođa Krivokuća je do sada to prilično uspješno radila, a njeno je pravo kao i svih građana da konkuršu, a vidit ćemo onda ko će biti izabran. Da. Sjećam se kad sam s njom baš razgovarao, pa onda u toj emisiji je bilo riječi dakle o nelojalnoj konkurenciji koja predstavlja veliki problem ovom javnom preduzeću i to se sve na direktan način odražava na sam položaj zaposlenih u ovom sistemu. Znamo da pošto ima i veliki broj zaposlenih. Je li možda na sastanku bila riječ ima li kod njih viška zaposlenih? Kao u svim javnim preduzećima razgovarali smo i tu temu, ali i o tome. I od te ćemo sačekati da se sve načine analize, pa ćemo nekom drugom prilikom. Da. Evo, ministre, da kažemo da zaokružimo taj segment posjete javnim preduzećima. Sutra idete na aerodrome Republike Srpske i Banja Lučki aerodrom, ako je sud, po nekom obimu promete, mogao bi i daleko više i naravno i bolje da radi. Kako ste vi zadovoljni rezultatima? Evo, za ova 2 mjeseca vjerujem da ste imali priliku da, ako ništa se malo upoznate, dakle, s tim nekim pokazateljima za prethodnu godinu. Da. Banja Lučki aerodrom je jedini međunarodni aerodrom, ima licencu na teritoriji Republike Srpske i imamo tu problem sa zadržavanjem obnavljanjem te licence. Mora se izvršiti modernizacija, proširenje osnovne piste, ona je sada 75 metara, mora se proširiti na 150 metara, mora se dio opreme modernizovati, nabaviti kako ne bismo izgubili tu licencu međunarodnu i tu je vlada prepoznala taj problem i ona će taj dio koji bi trebalo da se odradi interventno je negdje možda oko 2 miliona maraka i Ministarstvo financija je dobilo u zadatak da iznađe ta sredstva kako bi se te aktivnosti završile. Aerodrom je povećao i broj letova i broj putnika u protekloj godini. Vi znate da je osnovne pravci koje održava se Beograd i Cirih. U odnosu na 13. kad je bilo negdje oko 1200 letova, prošle godine, znači 14. je bilo negdje oko 1700 i nešto letova, a broj putnika se utrostručio sa 8000 i nešto, došlo je do 27.500. I to što znači da naši građani prepoznaju značaj i kvalitet takvog načina putovanja i ubijeđeni smo da će se to ove godine još popraviti normalno sa ulaganjem određenim u ovome što smo malo čas pomenuli. I tu postoji prostor i za prijevoz tereta što do sada nije radilo. Prošle godine smo počeli i te aktivnosti značajnije količine se prevoze za Tursku. Cilj je da i u tom dijelu se poboljša situacija. Zahvaljujući svemu tome, aerodromi su poslovali pozitivno prošle godine. Koliko će mi dobiti?
Pa evo, mislim da je to nešto oko 130 i neka hiljada, ali sačekat ćemo završen račun pa ćemo vidjeti da. I evo, možda još jednu stvar da vas pitam kad govorimo o aerodromima. Tivat, Beograd i Cirih su, činim se, jel, te tri osnovne, odnosno Tivat je čarter linija. Čarter linija u sezoni. U sezoni, da. Ali Beograd i Cirih su dakle te fiksne, jel, redovne da. Linije. Da li aerodrom radi na tome da poveća taj broj linija? Da, ipak mi smo, sa dvije linije nisu toliko rentabilne. Mi smo u planu i u kontaktima. Želja nam je da mi imamo jednu dnevnu rotaciju, jel, znači odlazak i povratak aviona iz Beograda. Cilj nam je da napravimo dvije makar dnevno, da se na taj način poveća, ali normalno da moramo razviti naviku kod naših građana da putuju, da je puno isplatnije, puno brže, puno, pa ako hoćete i jeftinije putovati avionom nego za Beograd, nego autom recimo, ali još uvijek nije dovoljno prepoznato to kod naših građana. Ja sam ubijeđen, to je pokazalo i rezultati prošle godine, da to ide dobrom pravcu i da će sigurno i ove godine to se popraviti. Ja sam rekao na početku emisije, evo, to kažem i sada, tek ste dva mjeseca jeli, u ministarskoj fotelji. Mi smo maltene na samom kraju večerašnje emisije. Jednu stvar ću vas pitati. Ako se osvrnete unazad dva mjeseca i ta kompletna priča oko vaše, jeli, da preuzmete funkciju ministra, kako sad komentarišete na to? Evo, dva mjeseca, toliko stvari, baš sam pred početak emisije rekli, nekako u tom periodu kad ste vi jeli, sjeli na u fotelju ministra, dešavala se jedna kompletna priča oko prevoznika, pa bilo je tu još neki sijaset problema koji su bili u fokusu javnosti. Jeste zažalili zbog toga? Pa ne, niko mi nije natrio. Jeste, kada sam došao, desilo se sticajem okolnosti niz tih poteškoća, bilo je negativni, sačekali smo negativni revizorski izvještaj puteva, negativan revizorski izvještaj željeznica, blokada granica od strane prevoznika, zatim bilo one malo još nekih sitnih problema, da ih sada ne spominjem, ali ja to razumijem kao i sve u životu, da je to sastavni dio života, sastavni dio funkcionisanja rada u ovom ministarstvu i nema druge nego ufati se s tim u koštac i rješavati. Ja. Ministre, hvala vam na vašem vremenu, tim prije, zato što ste evo direktno u naš studij došli iz Sputa, što smo rekli na početku emisije, bilo ste dole u Oštoj Luci u Prijedoru. Ja se iskreno nadam da ćemo tokom ove godine sarađivati, da ćemo naše gledalce informisati o svim vašim aktivnostima. Ja vam, evo, iako se nismo ranije upoznali, želim vam uspjeha u daljem radu i da, evo, za početak ovaj revizorski izvještaj željeznica, jel, nekako, kažem, bude uslovno, jel, rečeno prihvatljiv, a naravno, opet kažem, tokom godine da će se ponovo odazvati našem pozivu za gostovanje. Hvala vama na pozivu, a ja sam sigurno uvijek spreman za saradnju i bit će mi zadovoljstvo. Hvala vam još jednom. Hvala vama. Poštovani gledalci, svima vama hvala vam što ste večeras bili uz naš program. Pozivamo za to isto učinite i za tačno 14 dana kad ide ponovo emisija Bel Gost iz studija u Banja Luci. Sljedećeg utorka na programu je emisija U potrazi. Kolege sa Pala pripremaju još jedno izdanje ovog magazina o aktuelnim temama iz oblasti politike, ekonomije, ali naravno svih drugih tema. Saznaćete šta smo to za vas pripremili sljedećeg utorka u terminu od 20 časova. Ja vas pozdravljam, doviđenja i prijatno.